su Turci promašili tek svaku treću za dva pogađaju, promašili su već, evo vidite koliko slobodnih bacanja, samo 5 dodavanja imaju, ali napadački skok američki 13-8, Amerikanci 6 skokova više, Amerikanci su uzeli 5 lopti, ne baš predominantne, ali opet u krajnjoj liniji taman za tih 13 razlike supremacija Amerikanaca. 4 od 5 olimpijada dobili su Amerikanci, ali svjetska prvenstva im nisu išla baš tako sjajno. I već sam pričao o, recimo, 98. Atena, treće mjesto, Lokau, 2002. Indianapolis, izgubili 3 utakmice doma od Mišo Starčevića u Indijani. Katastrofa. Onda, nakon 2 druge, Saitama, izgubili od Grka, uzeli broncu. Pa, oni nikad ozbiljno nisu shvaćali svjetska prvenstva. Mislim da se ovaj put možda i najozbiljnije shvatili. Znali su da su došli sa mladom momčadi, znali su da su došli sa momčadi koja je u stanju da pretrpi poraz ukoliko ne igra na način kako treba igrati košarku. I oni ovaj put igraju timski, igraju pametno, skromno su došli. Vidio sam od prvog dana kad su kročili u Europu,